Zašto Afrika, kontinent sa izuzetnim potencijalom, resursima i najmlađom populacijom na svetu, nije uspjela da postigne političko jedinstvo poput drugih delova sveta? U ovoj edukativnoj prezentaciji istraživat ćemo duboke korene ovog pitanja. Šta je to što je sprečilo Afriku da postane Afrička unija? Da bismo razumeli kako je došlo do ovoga, moramo da pogledamo istorijske faktore, kolonijalnu prošlost, etničke tenzije, spoljne sile, ali i ekonomske i demografske izazove sa kojima se kontinent suočava. Afrika, kontinent bogat resursima, najmlađom populacijom na svetu, ogromnim kulturnim i jezičnim diverzitetom, ima potencijal da bude globalna ekonomska i politička sila. Pa ipak, uprkos ovom potencijalu, Afrika nije uspjela da postigne političko jedinstvo. Iako su u prošlim decenijama postojale inicijative kao što je Afrička unija, cilj Ujedinjenih afričkih zemalja ostao je daleki san. Da bismo razumeli zašto, moramo se osvrnuti na istorijske, političke, ekonomske i kulturne prepreke koje su postavljene pred Afriku tokom kolonijalne prošlosti i u godinama nakon nezavisnosti. Afrika je u 19. veku bila deljena među evropskim kolonijalnim silama. Trka za Afrikom je dovela do veštačkih granica koje nisu održavale etničke, kulturne i političke stvarnosti. Zamišljene granice, često postavljene bez uvažavanja lokalnih etničkih grupa, stvorile su temelj za brojne konflikte u budućnosti. Kolonijalne sile su uvele vlastite političke i ekonomske sisteme, postavivši interese svojih metropola kao prioritet. Afričke zemlje su bile prisiljene da funkcionišu prema modelu koji je koristio prirodne resurse i radnu snagu sa kontinenta, ali bez da su se razvijali sopstveni kapaciteti za upravljanje i razvoj. Kolonijalizam. Uvijek priča o tome kako su Evropljani civilizovali Afriku. A što je to zapravo značilo? Je li civilizacija bila samo u tome da postave granice i otimaju resurse? Bilo bi dobro da su bar ostavili neku vrstu funkcionalnog sistema, a ne samo da su napravili pravu stvar za sebe. A ostatak je, to ti je prosto afrički problem. Iako su se mnoge afričke zemlje oslobodile kolonijalne vlasti, te veštačke granice i dalje ostaju problem. Zemlje kao što su Nigerija, Sudan, Kongo imaju ogromne etničke razlike i konfliktivnu prošlost. U Nigeriji, na primjer, postoji više od 250 etničkih grupa, a politička i društvena stabilnost je često narušena sukobima između različitih naroda, već su postale sve ozbiljniji izazov za unutrašnju koheziju. Još jedan značajan faktor je ekonomska i politička kontrola koju strane sile i dalje održavaju u Africi. Kolonijalna prošlost nije samo ostavila podeljene granice, već je i stvorila i zavisnost afričkih zemalja od evropskih, a i kasnije američkih ekonomija. Danas mnoge afričke države i dalje zavise od stranih donacija, investicija i tehnoloških transfera. Mnoge zemlje na kontinentu još uvek vode politiku koja je usmerena prema održavanju dobrih odnosa sa bivšim kolonizatorima ili drugim globalnim silama. Zar stvarno mislite da će moći da se udruže kada je većina tih zemalja pod ekonomskom i političkom kontrolom spoljnog sveta? Zaboravite na to. Ako Africi još nedostaju sposobnosti da upravlja sopstvenim resursima, kao i da stvori pravu unutrašnju snagu, šta mislite, ko će dozvoliti da dođe do stvarnog ujedinjenja? Evropa? Sjedinjene države? Afrički kontinent obiluje resursima od nafte, gasa, minerala, do zemljoradničkih proizvoda. Međutim, resursi su postali i glavni izvor sukoba. I dok su prirodni resursi ključ za ekonomsku stabilnost, oni su također postali predmet borbi između velikih korporacija, nacionalnih vlada, pa čak i terorističkih organizacija. Ove borbe za kontrolu resursa doprinose nestabilnosti, dok ekonomska kontrola često ide ruku pod ruku sa spoljnim uticajem. Danas Afrika ima najmlađu populaciju na svetu, sa više od 1,4 milijarde ljudi. Pred Afrikom je ogroman demografski izazov. Velika stopa nataliteta, ali i migracije, stvara nove pritiske na socijalnu infrastrukturu, obrazovanje i zapošljavanje. Sa obzirom na rastuću populaciju, mnoge afričke zemlje će morati da se prilagode novim političkim i socijalnim potrebama. Da li će to dovesti do jačanja integracije ili stvaranja novih izazova za jedinstvo? To je pitanje koje ostaje. Recimo da Afrika ima mladu populaciju. Znaš šta to znači? Da li je to prilika ili samo još jedan način da se prebrodi politička nesigurnost? Mlade ljude treba učiti, zaposliti, uključiti u ekonomske procese. Jedan od ključnih faktora koji je sprečio Afriku da postigne političko i ekonomsko jedinstvo jeste upravo ekonomska kontrola koju bivše kolonijalne sile i dalje imaju. Poseban aspekt ove kontrole je vezan za valute koje mnoge afričke zemlje koriste, ali i za način na koji su te valute pod kontrolom evropskih zemalja i međunarodnih financijskih institucija.
Mnoge afričke zemlje, naročito one u zapadnom delu kontinenta, koriste francuski franak kao svoju zvaničnu valutu kroz sistem poznat kao CFA franak. Ova valuta je u suštini bila stvorena za vreme kolonijalne vladavine Francuske i koristi se u 14 afričkih zemalja. Ono što mnogi ne znaju je da je ova valuta zapravo pod kontrolom Francuske, država koja upravlja rezervama ove valute u svom centralnom bankarskom sistemu i postavlja visoke standarde za te zemlje kada je u pitanju upravljanje njihovom ekonomijom. Ove zemlje ne mogu slobodno štampati svoj novac, a za to moraju da se slažu sa Francuskom i njenim interesima. Francuska, dakle, ima indirektan uticaj na ekonomske politike ovih zemalja i ne dozvoljava im da se potpuno osamostale ili razvijaju nezavisnu ekonomiju. Ovaj sistem, iako maskiran kao koristan za stabilnost, zapravo služi kao instrument za kontrolu. Afrički kontinent je kontinent koji je najbogatiji sa prirodnim resursima na svetu, ali ti resursi često nisu korišćeni u korist afričkog naroda. I dalje se dešava eksploatacija koja se vrši od strane multinacionalnih kompanija i bivših kolonijalnih sila koji upravljaju većinom rudarskih, naftnih i drugih prirodnih bogatstava. Zemlje poput Konga, Nigerije i Južnog Sudana imaju ogromne rezerve svih prirodnih resursa, ali su u velikoj meri zavisne od stranih kompanija koje dolaze sa zapada ili sa istoka za istraživanje, vađenje i prodaju tih resursa. Resursi poput nafte, kobalta, dijamanata i zlata su od velikog interesa za globalne sile. Međutim, većina tih resursa nije stvarala stabilan ekonomski rast za afričke zemlje. Šta više, često su uzimali bez adekvatnih investicija u lokalnu ekonomiju i infrastrukturu. Sve to dovodi do velikih društvenih nejednakosti i sprečava dugoročni razvoj. I sada se pitate, koliko puta su multinacionalne kompanije sa zapada došle u Afriku i prešle preko leđa običnog naroda? Resursi? Sigurno. Ali ko od toga ima koristi? Nikako ne oni koji žive u tim zemljama. Tamo gde je nekada bila šuma, sada su zagađeni rudnici. Tamo gde je nekada bilo polje, sada su naftne bušotine koje samo uvoze strane radnike. Mislim, da li stvarno mislite da se ti resursi koriste za dobrobit lokalnog stanovništva? Pored direktnog ekonomskog uticaja bivših kolonijalnih sila, Afriku oblikuju i globalne finansijske institucije poput Svetske banke i MMF-a, Međunarodni monetarni fond. Ove institucije postavljaju stroge uslove kada je reč o pozajmicama, često primoravajući afričke zemlje da sprovedu ekonomske reforme koje nisu u interesu njihovih građana, već u interesu međunarodnih investitora i velikih zapadnih ekonomija. Ove institucije često favorizuju politike koje omogućavaju liberalizaciju tržišta, privatizaciju resursa i otvaranju tržišta afričkih zemalja za strane investitore. Afrika je dakle suočena sa mnogim izazovima koji ometaju njeno jedinstvo. Istorijske podele, kolonijalno nasleđe, etničke tenzije, ekonomska zavisnost i spoljno-politički pritisci koji čine stvaranje jedinstvene političke strukture poput Afričke unije, vrlo složeno i dugotrajnim procesom. Međutim, iako su prepreke velike, budućnost Afrike nije potpuno neizvesna. Ujedinjeni kontinent bi mogao da bude motor za ekonomski razvoj, stabilnost i političku moć na globalnoj sceni. Pa da, dobro je sanjati, ali kada sve sabereš, ponekad nije loše i sanjati o nečemu što nije baš tako lako. Ako stvarno mislite da će Afrika ubrzo da se usmeri ka jedinstvu, posrećno, razumem ja, ali hajde da ne budemo previše optimistični.